Gurmani i ljubitelji vina spremaju se za festival vina i hrane koji će se održati 5. i 6. oktobra u Tuzli. Na trećem po redu festivalu očekuje se 30 izlagača, a ovo će im biti prilika da svoje proizvode približe potrošačima. Tuzlanski festival vina je jedinstven godišnji projekat koji ljubiteljima vina pruža priliku da uživaju u najkvalitetnijim vinima i delikatesama iz Bosne i Hercegovine. Cilj manifestacije je promocija vinske kulture i autohtonih vrsta hrane i pića. Ovaj projekat koji realizujemo sad već po treći put je od kulturnog značaja za Bosnu i Hercegovinu, za Tuzlanski kanton i naravno za grad Tuzlu. Odnosno, postaje dio turističke ponude grada Tuzle, što smo i imali za cilj. Raduje nas posebno što je festival ove godine premješten na još veći prostor i što će još veći broj naših sugrađana imati priliku da dođe, da vidi kakav je festival, da proba domaća vina, domaće delicije koji su ujedno i proizvodnja naših poslovnih partnera, kojima se ovom prilikom također zahvaljujem na učešću i na podršci koju pružaju protekle 3 godine. Festival vina i hrane u Tuzli je podržala i kantonalna vlada, čiji je cilj, po riječima ministra, promocija domaćih proizvoda. Kada se kupuje, znači, domaći proizvod, ekonomisti su procijenili da 80%, znači, ukupnog novca ostaje na domaćem terenu, to jest u Bosni i Hercegovini, u ovom slučaju na kantonu, a 20%, znači, samo zbog sirovine je vani. Ne treba posebno pojašnjavati kada kupujemo domaće, da nam se, znači, u tom slučaju šire i firme, a bili se šire firme, znači, otvaraju se i radna mjesta. Ovo postaje jedan ozbiljan projekat u kojem interes pronalazi sve više vinara, proizvođača, ugostitelja i hotelijera. Kao i svake godine, cilj festivala je promocija vinske kulture i naših autohtonih vrsta vina, te nam je cilj što više i približiti ljubiteljima vina, pružiti im priliku da saznaju nešto više o vinogradarstvu i samoj proizvodnji vina. Želim naglasiti da je ovo jedini bosansko-hercegovački festival vina, znači i sam festival gdje je samo prisutna domaća proizvodnja. Kompanija Bingo, evo, ne samo ovaj festival, podržava i mnoge druge, ali ovaj nam je posebno drag jer je iz Tuzle, baš kao što je kompanija Bingo, i zaista cijenimo to što je organizator uspio da dovede sve ove vinare i sve ove proizvođače hrane upravo u Tuzlu, jer evo, nekako mi uvijek kažemo sve se dešava u Sarajevu, ali ovo je dokaz da ipak jedan festival ovakvih razmjera može da se dešava u Tuzli i da preraste u tradiciju. Festival će ove godine okupiti 30 izlagača iz Bosne i Hercegovine, a održat će se na Trgu Slobode, po prvi puta na otvorenom prostoru, a sve u cilju da što više ljudi vidi i degustira domaće vino i hranu.